Poštovani građani Srbije, meni je izuzetna čast i zadovoljstvo što ste sada imali priliku da vidite kako vladajuća većina u Skupštini Srbije odbija obavezu da vam vrati ono što vam je opljačkala kada vam je smanjila penziju i kada je odbila da usklađuje visinu penzija sa troškovima života. Veoma je važno da se vidi, dakle, da pored lažne brige o penzionerima, u čemu prednjači PUPS kao lažna penzionerska stranka, i čitava vladajuća većina zapravo ne želi da podrži jedan ovakav konkretan predlog kako da se pomognu penzioneri. O istom tome se radi i u ovom predlogu zakona o konačnom prestanku važenja privremenog uređivanja načina isplate penzije. Postavljam veoma jednostavno pitanje. Kako je to privremeno uređivanje načina isplate penzija koje traje već pune 3 godine? Evo, upravo ovih dana se navršava pune 3 godine kako pljačkate penzionere u Srbiji i zato penzioneri u četvrtak 26. oktobra u 11 časova na Trgu Nikole Pašića u Beogradu prave protest protiv vaše vlasti, koji ja apsolutno podržavam i na koji ću se naravno odazvati kao što sam to i do sada činio, jer smatram da su penzioneri opljačkani sa vaše strane. Dakle, kada će prestati da važi zakon o privremenom načinu isplate penzija, kada ćete zaustaviti ovu pljačku penzionera, kada ćete im vratiti ono što je opljačkano, a mi ovde u ovom zakonskom predlogu ne samo da predlažemo prestanak važenja ovog pljačkaškog i lopovskog zakona koji otima penzionerima penzije, nego predlažemo i način kako da se u narednim godinama, za onoliko godina koliko je trajala pljačka, traje i vraćanje onoga što je opljačkano penzionerima. Dakle, naveli smo i konkretne načine kako doći do finansija kojima se može obezbediti, dakle, onaj deo sredstava u budžetu kojim će se penzionerima narednim godinama vratiti ono što im je opljačkano u prethodne 3 godine. I naravno, s tim u vezi moja je obaveza da napomenem da sam dobio veliki broj poziva penzionera iz Srbije koji su uvređeni i poniženi ovom najavom povećanja penzija od 1. januara 2018. godine iz razloga što ne traže da im niko ništa povećava, nego da im se vrati na ono što im je uzeto pre 3 godine i da im se vrati ono što im je opljačkano za ove 3 godine. Jer je penzioner koji je imao, primera radi, penziju od 35 do 40 hiljada, sada će izaći sa sve vašim povećanjima na penziju koja je i dalje manja od one penzije koju je imao pre nego što ste počeli da otimate penzije u Srbiji. A da ne govorim onih više stotina evra ili hiljada evra koje im dugujete, a koje ste im opljačkali za ovih 3 godine. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 13, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem, nije prihvaćen predlog.